Sirijac Imad al-Husin, poznati kao Abu Hamza, još uvijek se nalazi u imigracionom centru gdje čeka deportaciju iz Bosne i Hercegovine. Abu Hamza je prošle sedmice napao jednog od stražara, što je zabilježila i sigurnosna kamera. Ovdje vidimo Abu Hamzu kako udara službenu osobu. Doznajemo da je Abu Hamza odlučio napasti stražara kako bi zaradio krivičnu prijavu i na taj način spriječio svoju deportaciju. Podsjećamo, po BiH zakonima nije dozvoljeno deportirati osobu protiv koje se vodi sudski postupak. Inače, čitava akcija napada u imigracionom centru je očigledno bila planirana, što dokazuje i ovaj srednji prst koji stražarima neposredno prije Abu Hamzinog napada pokazuje još jedan stanovnik ovog centra, Abdul Bavra. Uglavnom izgleda da u imigracionom centru u Lukavici nimalo nije dosadno. Inače, BiH državljanstva su u proteklim godinama zbog korumpiranosti policije i odgovornih osoba u CIPS programu dobili brojni probisvijeti kriminalci i ubice. Jedan od najpoznatijih među njima je svakako i Abu Hamza, ali nažalost on nije jedini. Avdo Avdić. Pogled namršte kola ste limun jeli. Legijini zemunci utočište su tražili u Republici Srpskoj. Vladimir Jovanović Japanac, Andrija Drašković, samo su neki od opasnih kriminalaca koji su nezakonito dobili CIPS-ove dokumente. U isto vrijeme u Federaciji su spas tražili kriminalci i ubice iz Sandžaka i Kosova. Naser Kelimendi, Liridon Kelimendi, Dasim Kučević na sumnjiv su način stekli BiH dokumente. Vijeće ministara danas je između ostalog usvojilo informaciju Ministarstva civilnih poslova o provjeri državljanstva Tasima Kučevića. Vijeće ministara je zatražilo od MUP-a Tuzlanskog kantona da ubrza obnovu postupka i hitno riješi pitanje u vezi sa provjerom državljanstva Kučevića, te o tome izvijesti Vijeće ministara. Ministar Merbegović, da li ste postupili po naredbi Vijeća ministara i obnovili postupak oko državljanstva Tasima Kučevića? Ja mislim da jesam. I što bi to dozeti? A vidite gore, to je stvar suda. A rekli ste da je bilo sve u skladu sa zakonom ranije? Nisam ništa rekao, ja nisam bio tad ni ministar. Dobro piše u dokumentaciji federalne policije da je bilo po naredbi. Vratite se službi, imam službu. Upravo ta služba je najodgovornija, što su brojni kriminalci dobili BiH državljanstvo. Tasim Kučević je recimo dobio državljanstvo i CIPS-ove dokumente, mada je bio prijavljen na ovoj livadi u Puračiću. Molim, Puračiću ne postoje. Ne, postoje vese. Nego kako? Pa pitati sud. Pa ima lijepo papir. Vaš čekak, vaš otac na njemu. Pa tako sam ja dobio na državljanstvo ponovo nazad. Jesam li to imao vezu? Naravno da je Kučević imao vezu. Državljanstvo mu je sredio šef krim policije Zahid Selimbašić, s kojim se Kučević tih godina družio. Ja se po prvi put upoznao sa Zahidom Selimbašićem kod Mrča u stanu. Mrčo je pratilac Nasera Orića. U njegovom stanu je nastala i ova fotografija na koju se vide Kučević i Selimbašić. Da, on je se slikao na jednoj večeri gdje su bili, nije samo on, bilo je puno ljudi. I Mrčo, Naseru. Pa Mrčo je tad bio inspektor u MUP-u TK. Kučević je dakle tada imao potpunu podršku službenika MUP-a Tuzlanskog kantona, pa zato i ne čudi što je u vrijeme Interpolove potjernice dobio BiH državljanstvo. Dokumenti su izdati po naređenju tadašnjeg ministra policije Bahrije Dautovića, a u izdavanju je učestvovao i sadašnji načelnik uniformisane policije Zijad Srabović. Uvjerenje je potpisala Mesada Arapčić, protiv koje je federalna policija 2 puta podnosila izvještaj o počinjenom krivičnom djelu. U decembru 2008. godine tužiteljstvo je donijelo odluku da se neće provoditi istraga protiv prijavljene osobe, jer u prijavi i pratećim spisima nije pronađeno dokaza da je ta osoba počinila kazneno djelo. Prva prijava je odbačena u vrijeme dok je glavni kantonalni tužilac bio Izo Tankić, dok je drugu prijavu odbacio Tankićev potrčko Dragan Radovanović. Zašto ste odbili voditi istragu vezano za CIPS slučaj? Tasim Kučević, državljanstvo. Dobro jutro, mislim da ovo nije ni vrijeme ni mjesto gdje možemo razgovarati. Obratite se tu našem portparu. Obratite se, vi ste odbili davati izjavu za 60 minuta. Vjerovatno po instrukcijama Ize Tankića, vašeg prijatelja. Je li vaš prijatelj? Molim vas da se obratite gospođi Subotić. Doviđenja. Ali ne može gospođa Subotić opravdati Radovanovićeve odluke o zataškavanju svih bitnijih predmeta. Niti ona može govoriti o prijateljstvu Dragana Radovanovića i Ize Tankića, koji je prije 20 dana odbio odrediti pritvor Đuki Kurtić, službenici MUP-a Tuzlanskog kantona, koju je SIPA uhapsila zbog izdavanja lažnih CIPS-ovih dokumenata, pa stoga hapšena službenica i dalje izdaje lične dokumente. Zašto nije suspendovana Đuka Kurtić? Pa postupak vodi
državno tužilaštvo, obratite se njemu. Gdje si vi stvarno brkate neke... Da li suspenzije postupak vodi tužilaštvo? Nemam ja ništa pismeno. A znate da je žena uhapšena? Znam, iz informacije iz medija. Iz medija je ministar vjerovatno saznao i da je federalna policija podnosila prijavu protiv Mirsade Arapčić, službenice u policijskoj upravi Lukavac, koja je učestvovala u izdavanju BiH državljanstva Albancima sa Kosova i Makedonije. Radi se uglavnom o sumnjivim osobama koji su u vrijeme dobijanja državljanstva bile prijavljene na više adresa u Makedoniji. Arapčićeva je, recimo, vlasniku Pekari Sloboda, Enveru Mučaju, izdala državljanstvo na osnovu uvjerenja o mjestu prebivališta koje je potpisala tada već mrtva žena Milena Jauševac. Mi smo dobili neke papire vezano za državljanstvo. Ja? Svi dobili državljanstvo 2000. 2005. A je zato Envera Mučaja? Rođa. Ono ovdje. To je mene, a ne znamo on kako je to dobio. Državljanstvo je dobio nezakonito, isto kao i naš sagovornik koji je državljanstvo dobio nakon samo 2 godine boravka u Bosni i Hercegovini. Osnovano se sumnja da je Mučajima, ali i svim navedenim Albancima, državljanstvo sredio Bujar Ademi, sumnjivi biznismen blizak Tariku Arapčiću, šefu Lukavačke SDA, čija je snaha Mirsada Arapčić Albancima izdavala sporne dokumente. Gospodin Arapčiću, možete samo kratku izjavu dati. Je li vama Mirsada Arapčićevac? Zašto ne želite da govorite? Poznajete li Bujara Ademi? Da li su preko vas završavane cipsove lične karte za Albance? Možete bilo što reći? Arapčić je inače blizak Bakiru Izetbegoviću, prijatelju Nasera Kelmendija, koje policijski organi, ali i kriminalci smatraju šefom albanske mafije u Bosni i Hercegovini. Ovo je mreža u čitavoj Bosni. Imaš dole preko kojeg dolaze ubice, to ti je Naser Crazy. Naser Orić ti je za tamo Tuzlu. Ovdje ti je Naser Kelmendi i Žuti. Koristeći tu vezu, sin Nasera Kelmendija, Liridon Kelmendi, na sumnjive način dobio BiH državljanstvo. Izdato mu je u MUP-u ZDO kantona, gdje rade brat i snaha Nasera Kruezija, šefa zeničkog kraka albanske mafije, koji je stekao ogroman kapital baveći se prema policijskim izvorima i autokriminalom. Preko Nasera Kruezija, njegovog brata i snahe, Liridon Kelmendi je dobijao i dozvole za nošenje oružja. Ali nije samo Liridon dobijao sumnjive dokumente. Njegov otac Naser Kelmendi državljanstvo je, sumnja se, dobio preko Nasera Orića, te besnika Ismailija, bivšeg poslanika u skupštini Tuzlanskog kantona i šefom Tuzlanskog kraka albanske mafije, koji ne krije svoje veze sa vlasnikom Kazagrandea. Dobrim sam odnosu, prijateljskim. Viđamo se, popijemo kafu, ništa više. Kafe i dobri odnosi vjerovatno su rezultirali izdavanjem cipsovi dokumenata Naseru Kelmendiju, koji je ličnu kartu dobio 7 mjeseci prije nego je i upisan u matičnu knjigu rođenih, što je preduslov za dobijanje državljanstva. Kelmendi je te 98. godine često boravio u naselju Solina u Tuzli, u društvu sa Naserom Orićem. O vezama dvojice Nasera, ali i Arapa koji su nezakonito dobili BiH državljanstvo, prošle godine govorio i prvi zamjenik visokog predstavnika Rafi Gregorijan. First of all, Abu Hamza himself has connections to Nasser Orić and to Nasser Kelmendi and a whole group of people who are suspected of involvement in organized crime. Ista je grupa pomogla da i Kelmendijev šura Fadil Blaca dobije BiH dokumente. Blaca je inače sredinom 90. bio član zločinačke organizacije Tasima Kučevića, koji u tom periodu bio u dobrim odnosima sa Naserom Orićem. Ja Nasera Orića, rekao sam, lično ga poznajem, znači 94. godine u Bosni. 4 godine kasnije, tačnije 98. godine, Kučević je u dogovoru sa Naserom Orićem reketirao Dževo Okanović, koji je kasnije reketirao i sam Orić, zbog čega je krajem prošle godine i uhapšen. Sastancima na kojima je Orić prijetio Dževi Okanović prisustvovali su Naser Kelmendi i besnik Ismaili, dok je automobil otet od Okanovićeve završio u garaži Nasera Kruezija, gdje su završavali ukradene automobili za koji su kasnije pribavljane saobraćajne dozvole. Baš onako kako su pribavljani i cipsovi dokumenti. Bilo je to sve u ovoj sezoni 60 minuta. Vidimo se ponovo krajem avgusta. Hvala što ste bili uz najgledaniju emisiju države. Doviđenja.